I onda sa verom u Boga svi ćete da uzmete. Prvo ćemo zajednički da pročitamo oči naš, zovemo doktor Bogojavljenu, a vi ćete da pričite s njim o starini, da poljubite ikonu i onda ćete se pokloniti. Svi ćemo prvo oče naš, ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo